أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وصلوات الله على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العليم. Hvala i zahvala iskrena i neizmjerna pripada Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova. Neka je salavat salam na poslanika Muhammeda alejhi selam. Neka Allahova milost i oprost na njegovu porodicu, ashabi i sve vjernike do sudnjeg dana. Amin. Prije svega želio bih da se nakon zahvale Allahu Đelešanuhu salavata na poslanika zahvalim svim onim dobrim ljudima i vašem imamu Svetku Lekpeku koji nas je pozvao ovdje da nas počasti da ovo vaše lijepo mjesto, jel da, meni posebno drago zato što ja potičem iz ovih prostora, dođem. Ovdje ima puno drugih ljudi koji su dali svoj ogromni nesebični doprinos da ovaj hor ovakav kakav jeste nastupi ovdje večeras od imama Hatiba Nermina Đurđevića do Seada Kolašinca, isto imama Efendija koji je svoj doprinos dao do Muhameda Kolašinca, ove dvije naše lijepe voditeljice, ovaj ovdje bijeli behar. Inače ovdje su se udružila dva mekteba, mekteb iz Hatunđik džamije u Skoplju i mekteb iz Sandžak džamije u Ljubošu. Kao što najavi u svojoj najavi voditeljica, mi smo napravili jednu novu formu druženja i rada, a to jeste da iz jedne lijepe plemenite inicijative ponikla jedna unija bošnjačkih džemata. Šta to znači? To je jedno druženje bošnjaka, bošnjačkih džemata i intelektualaca u Republici Makedoniji u ime Allaha Đelešanuhu pod okriljem islamske zajednice. Tu spada džemat Ljuboša, Ljubina, Skoplja, Dolne Konjara, Čiflika, Zelenikova, Orizara, Vodovrata i tako dalje. Mi smo prije svega došli na ideju da se moramo prije svega družiti u ime Allaha Đelešanuhu, raditi zajedničke projekte. Koji su ciljevi toga našeg udruženja, te unije bošnjačkih džemata i šta je suština toga? Ciljevi su da radimo i da hizmetimo za Allahovu Đelešanuhu vjeru kao imami, kao hatibi, kao muderisi, vajzi, mualimi, džemati. Dakle, pred nama je, ako Bog da, sad i nova hidžretska godina, pa ćemo imati neke projekte i tribine. I ja savjetujem sve ove bošnjačke imame da rade na tome i zajednički ćemo raditi na tome da ljudima kroz posebna jedna predavanja prenesemo suštinu, intenciju, cilj same hidže kako sa historijskog, tako i sa islamskog jednovitnog poučnog toka, jednoga kroz historiju i poruke koje ona sama po sebi nosi. Inače, unija u sebi sadrži raznorazne aktivnosti, a ja ću pomenuti samo najbitnije aktivnosti. To su održavanje raznoraznih predavanja, nadalje održavanje tribina, nadalje održavanje promocija, nadalje održavanje skupova, kao što je večerasni skup Ilahije Kasida, kao što može biti u buduće skup ili večer Kur'ana i raznoraznih drugih projekata do takmičenja između mekteba. Jedne prilike moram priznati da mi Orizar uzelo prvo mjesto, ali ja se nadam da vi večeras ovdje ćete biti, ako Bog da, pozitivno isprovocirani. Ja znam da vi imate ovdje potencijala da napravite ovakav hor i možda veći hor. Ja se nadam, u to imate vrijednog imama koji hoće raditi. I ja sam siguran i ubijeđen da vi to, ako Bog da, u buduće možete imati našu podršku. Ovo su dva mekteba, dva ružičnjaka iz naših bašti tamo po Skoplju
Ovo ovdje što vidite je najbolje što ima Skoplje i Ljuboš. Mi imamo još puno djece, međutim mi smo malo ono kao Biljan probrali najbolje. Sad malo možda hođa gladan, tako smo ide neke strane. Međutim, hoću da vam kažem neke stvari. Koje je najbitnije, najljepše društvo. Da se vratimo malo na kuću. Koje je najljepše i najbitnije društvo od koga ćete imati koristi i na dunjaluku i na ahiretu. To je islamski stil života. Svako traži neko svoje društvo, modni trend, stil, način da bude malo in, razumijete, da ne bude out iza linije tamo, da grije klub. Allah Đelešanuhu nam govori kakav treba da bude naš stil života u ovome modernom vremenu. Da bi u ovome brzopletom vremenu znali da živimo opušteno. Znate, na zapadu tamo ima svako svoga advokata, svako svoga doktora i svoga psihologa. Kad se malo isikira, ode kod psihologa, on mu ispriča neke šarene lava i priče i to mu debelo naplati, on dođe kući odmah. Imamo mi našeg jednog psihologa koje možda mi nismo još upoznali, on je tu oko nas. Allah Đelešanu kaže u suri Teube u 119. ajetu, Ja ejuheledina amenu takullaha rakulu na sadiqin. Prvo, Abdullah ibn Mesud kaže, kad se spomene u Kur'anu, o vi koji vjerujete, ja ejuheledina amenu, o vi koji vjerujete, kaže, dobro, otvorite i aktivirajte svoje uši. Ili je neka zabrana, ili je neka naredba koja vam se naređuje. Pa kaže ovdje, o vi koji vjerujete, takullah, Allah se bojite. Budite bogobojazni. Vakunu ma'asadiqin. I budite sa onima koji su iskreni. Neka vi društvo bude oni koji su iskreni. Neka vi stil života bude bogobojaznost i iskrenost. Neka to bude trend. Neka to bude popularno. Neka to bude in, razumijete? I mi smo malo hođe, ja i ovaj Nermin i onaj ostali, Kolašinac koji nije sa nama ovdje, skontali da koja su to bića najiskrenija, skontali smo da su to djeca, pa se mi malo družimo sa njima. I nama je drago da se večeras ovdje družimo sa vama. Ovo je tek početak, prvi projekat, što se kaže Bismillah. Ovo je tek početak u onome, ako Bog da, našem budućem druženju. Ja molim Allaha Đelešanuhu da svi vas ovdje koji ste došli, odvojili svoje vrijeme, a pogotovo ovu dječicu koja su ostavili školu, koja su ostavili svoju dječju igricu, neki mi sutra kažu da idem kod direktora da ih opravdavam tamo. Morat ću da odem, jer imaju neke testove, a došli ovdje prvo da položu test oreza. Dobro, ja molim Allaha da vas sviju nagradi, jel da, za ovo prisustvo ovdje što ste uličali ovo naše kruženje, vašeg imama, odbor i džemat. Do sljedećeg, kako Bog da, viđanja. Esselamu alaikum wa rahmatullahi.